probala sam na raznoraznim takmičenjima, neko od njih su i srpskog jezika, književnost, kao i gramatika, a zatim na geografiju, filologiji i istoriji. I osvojila sam drugo mesto na književnoj olimpijadi na republičkom takmičenju, a postigla sam i zapažen rezultat iz biologije na republičkom takmičenju. Pa meni dosta znači zato što znam da je to meni jedna nagrada